internet samo na računu. Kako raskinuti ugovor sa operaterom koji nikako da obezbijedi ugovorenu brzinu interneta? Evo ovog momenta vi kada ste dolazili, internet nije funkcionisao pa je proradio. Cijene rastu, prodaja cvjeta. Stanovi najskuplji u Banja Luci, ali se i dalje najbolje prodaju. Zakon ponuda i tražnja, sve dok neko ima da plati tu cijenu stana, ona će tolika i biti. Ugovori po mjeri toplane, šta je sporno u ugovorima koje je ispostavila Prijedorska toplana.